Effenberg. Evo sada prilike za kontranapad, Savičević, Pančev, Savičević, Dejan Savičević u 100% šansi i to je 2-1 za Crvenu zvezdu. Dejane, Dejane, Dejane! I Olmeta. Darko Pančev. Crvena zvezda je šampion Evrope. Crvena zvezda je pobednik kupa evropskih šampiona. Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala. Darko. Šabanačović. Još 7 minuta do odmora. Savičević. Savičević, evo sada Stojkovića, velika prilika. I 1-1. Dragan Stojković, gol, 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 gol. Bravo, majstore. Zvezdi Partizana uvek stoji država, uvek stoje ljudi, političari koji su tog momenta na vlasti. Znači, normalno je da li su u Zvezdi i Partizanu najjači ljudi iz zemlje. Nije privatan klub, ni Zvezda, ni Partizan. Iako jedan određeni broj igrača posle prvaka Evrope i prvaka sveta ode preko i zaradi se određeni suma novca. I naredne godine nemamo za platu. Nešto nije u redu, tako. A kako je to moguće? Pa vidite da je moguće. Dragiša Binić, bivši fudbaler Crvene zvezde, tvrdio je javno da je država 1992. godine otela Crvenoj zvezdi novac od transfera. Te godine Zvezda je bukvalno rasprodala najuspešniju generaciju koja je osvojila titule u Bariju i Tokiju. Tada su iz Zvezde u inostranstvo za višemilionske sume otišli Dejan Savičević, Darko Pančev, Vladimir Jugović, Siniša Mihajlović. Binić je tada tvrdio da je po nalogu Slobodana Miloševića, a preko Vladimira Cvetkovića, bar 50 miliona maraka izneto iz kluba i uloženo u fabrike. Došlo je vreme peti za platu, nema plate ili ima plata. Ako je nema, zašto je nema? Retko se postavlja pitanje, uvek smo čekali, bilo je uvek zakašnjenja. Mi smo, Partizan je osvajao titule zato što je bio miljenik vlade. Međutim, došla je 2000. godina i Partizan je bio, kada se od 2000. do sad pogleda, Partizan je najuspješniji naš klub. Znači, opet smo bili miljenici neke vlade. Ne, mi smo imali, naša sportska politika je bila jako dobra. Bivši predsjednik Komisije za ispitivanje zloupotreba, Aleksandar Radović, u javnosti poznat kao čovek bez lica jer se nikada nije javno pojavio, rekao je intervju za nedeljnik Antena 2002. godine da Ivan Ćurković, predsjednik Partizana, i Žarko Zečević, generalni sekretar, treba da daju informacije o poslovima sa Rothschild bankom i firmom Karan i da odgovore zašto je nekoliko desetina miliona maraka na računima luksemburške firme i po čemu je to bilo dobro za unapređenje fudbala. Vi ste rekli da niko iz Partizana od tih čelnih ljudi nije uzimao procenat lično za sebe od prodaje. Niko nikada. Ma nema već, pa Zečević je bio profesionalac u klubu. Pa Zečević je imao svoju platu. Zečević ima svoje premije. Mislim, od kluba. Prema tome šta znaš kako može da uzima. Naša, Kamara, Kami, raduju
kreira, ali Žigić je tamo, pogledajte kako igra Nikola Žigić. Nikola Žigić! Kakav gol Nikole Žigića! Zivi Nikola Žigić i sada Marko Perović, uče kontranapad. Pantelić, priključuju se Žigić i Perović, stiže i Biševac. Istočao je dobro, Milan Biševac čeka da se Žigić vrati, evo prilike! 3-1 Marko Pantelić! Kakva sjajna akcija Crvene zvezde i to su sada vrednosti. Odličan centar šut Milana Biševca. Nije gađao Žigića, već potpuno slobodno makar da ispratio čitavu akciju. Crvena zvezda vodi sa 3-1. Je upućio centar šut. Šarac, evo prilike, Vidić i gol! Nemanja Vidić! Nemanja Vidić postiže gol na 4-3! Kakav meč na stadionu Crvene zvezde! Janković, dobar udarac, 2-1! Boško Janković! Kakav gol Boška Jankovića! Fenomenalan potez! Crvena zvezda vodi u 39. minutu, 2-1, Boško...